Kuvaso är minoritanen Patrina Ramona Kaven Tessikaven, Lengo Amangale Raštrako Barvalipe, Savon amenande institucije prikon konkursira Tajlo Vengo Dipe Arakas. Moćadinosi ande pokrenači vlada. Kao i svake godine pokrajinska vlada pomaže kroz sufinансiranje medija, odnosno listovima na jezicima nacionalnih manjina, odnosno nacionalnih zajednica, za njihov rad, za njihovo održavanje i kontinuitet u svom radu. Dakle, mi smo i ove godine, kao i prethodnih godina, podržali 9 izdavačkih medija, odnosno izdavačkih centara, ukupno 22 lista finansiramo, što nedeljnih, što mesečnih, što dnevnih. Mi smo izuzetno ponosni obzirom na činjenicu da i ove godine smo izdejstvovali sredstva u iznosu od 312 miliona dinara radi pomoći, odnosno sufinansiranja medija na jezicima nacionalnih manjina. Ja ću vas podsjetiti 2016. godine, od kada je aktuelni saziv pokrajinske vlade i njen predsednik kada je iznosio program rada pokrajinske vlade u svom rezimeu pred poslanicima Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine, sufinansiranje, odnosno pomoć medijima na jezicima nacionalnih manjina je istakao kao jednu od prioritetnih stvari koje ćemo naravno pomoći u svom radu i što činimo svakodnevno. 2016. godine kada je ova aktuelna vlada preuzela svoje rukovođenje, tada je podrška bila u iznosu od 264 miliona. Dakle, nakon samo 3,5 godine mi smo uspeli da te finansijske okvire promenimo, dakle da povećamo na 312 miliona dinara. To samo dokazuje naravno i našu rešenost i spremnost u odnosu ka medijima, u odnosu ka medijima na jezicima nacionalnih manjina, posebno ističući time ne samo podršku njihovom radu svakodnevnom, u kontinuitetu održavanja tih listova, izlaženja istih, već pre svega u očuvanju identiteta, u očuvanju jezika, u očuvanju pisma i to jeste naše opredeljenje, to dokazujemo svakodnevnim radom i naravno posebno moram da istaknem ponos da smo mi zaista iskreni prijatelji i partneri svim ovim medijskim kućama i naravno da ćemo se truditi u narednom periodu, kao što je to bilo i protekle 3,5 godine, da ta finansijska pomoć bude samo još veća. I to je politika ove pokrajinske vlade i ona će biti i u buduće.